Novo rukovodstvo Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine u prvom obraćanju javnosti nakon što su jučer izabrani poručilo je da su spremni predano raditi na reformi pravosuđa. Novi predsjednik VSTV-a Halil Lagumdžija kao prvi korak u radu istakao je vraćanje povjerenja građana u pravosuđe. Molba odmah na početku. Novi čelnik VSTV-a traži manje pritisaka medija i javnosti, a kako bi novo rukovodstvo imalo priliku uzeti daha. Dodao je da će novi saziv učiniti sve da se otkoče procesi reformi sistema. Aktivno će se uključiti u donošenje novog zakona o VSTV-u u državnom parlamentu. Prije svega integritet nosilaca pravosudnih funkcija. Nastojaćemo da u novi zakon ugradimo mehanizme koji će nam omogućiti da to sve i radimo, odnosno provodimo u praksi. Članovi poručuju da je integritet upravo najbolji recept za borbu protiv pritisaka na pravosuđe. Oduvijek je i bilo i bit će pritisaka, ali tužioci i sudije moraju imati svoj prevashodno lični integritet i hrabrost da se bore protiv takvih pojava. Lagumdžija ističe i da će insistirati na provedbi imovinskih kartona. Ne smatra da je pravosuđe najslabija karika u BiH. Veliki procenat nosilaca pravosudnih funkcija svoju dužnost obnaša u najboljoj vjeri sa integritetom. Sve to kvari slika ovih nekoliko afera koje smo imali. Vjeruje da će imati podršku članova vijeća da se jasno traže disciplinske i kaznene sankcije za one koji su okaljali obraz u prošlosti. Govoreći o strategiji za ratne zločine, Lagumdža je rekao da postoji puno problema, ali da je intenziviran proces prenošenja na niže nivoje pravosuđa.